Udruženje Cuk Kalesija koje okuplja građane porijeklom iz Kalesija koji decenijama žive i radi u švicarskom gradu Cugu, primjer je dobrog organizovanja kalesijske dijaspore. Zahvaljujući pomenutom udruženju u osnovnoj školi Memići, realizovan je projekat zamjene poda u sportskoj sali. Predsjednik udruženja Cuk Kalesija Husa Đedović danas je posjetio osnovnu školu Memići te izrazio zadovoljstvo zbog realizacije projekta te saradnje sa menadžmentom i uposlenicima škole. Mene uvijek vuče Kalesija, ne mene i malo više građana opštine Kalesije koji su pogotovo u švicarskoj Cugu, jer to je naša bratska opština i mi uvijek smo spremni da ovakve stvari pomognemo. Jer su u pitanju omladine, u pitanju su djeca. U pitanju su djeca. I znači, ja kad sam dobio poziv, nisam mogao nikako, nisam imao nikako da odbijem taj projekat, nije mi bilo baš svejedno zbog mog zdravstvenog stanja, ali sam ja to izdržao, ali zahvaljujem se njima, oni su ovdje bili jako aktivni, jako bili uredni bez ikakvih problema. Ovo nije ni prvi put, nije ni zadnji put i pozvao bi sve građane opštine Kalesije da sami uzmemo malo više brigu o svojoj opštini, jer ovo je sviju nas opština. Ova opština ne pripada, ona nije privatna, ni pripada samo jednom čovjeku ili 10 ljudi. Mi bi morali malo više svi da se uključimo zbog naše omladine. Da li to zbog školstva, da li to da nam omladina ne odlazi, jer mi imamo jako dobar teren, malo je ovakvih terena u Bosni i Hercegovini. I svakako mi smo u planu ovdje da doučimo i namještaj. Znači, to je već ugovoreno, samo termini nisu, pošto još tamo nije došao taj novi namještaj, ali iz jedne škole, ja mislim, imamo 16 učionica koje trebaju da stignu ovdje u ovu školu, a ova škola, ako ne bude njoj potrebala, ona će da da u dalje škole. Kada je pitanje realizacije ovog projekta, adaptacija, odnosno nije adaptacija, već je to na novo se urađen potpuno pod, doista znači mnogo. Obzirom da zaista što tiče fizikulturne sale i realizacije nastave u fizikulturnoj sali, već smo bili došli u situaciju da je upitna realizacija nastave bila u fizikulturnoj sali, pogotovo je bio zimski period pa nismo mogli sa djecom ni vani izaći da bi imali neku alternativu. Ovo je doista došlo u pravom momentu, obzirom da sredstva preko ministarstva nismo mogli obezbijediti trenutno, tako da samo realizacijom i dobijanje ovakve jedne fizikulturne sale, zaista najviše se može vidjeti koliko znači kada uđemo u salu pa kada su djeca dole. Jedva su čekali da već uđu, da počnu da treniraju. Obzirom da naša škola doista što tiče sporta uvijek nekako među najboljima u regionu i uvijek imamo tih mladih talenata, imamo dosta sportista koji van nastavne aktivnosti rade u fizikulturnoj sali, tako da je doista bilo neophodno da odradim jedan ovakav projekat. Tako da doista ovim putem se zahvaljujem Husi Đedović koji je doista nesebično uložio sav svoj trud da to dođe do finalnog tog rezultata, da bi završili ovaj projekat. Uspio je znači sa građanima Suga, odnosno sa opštinom Suga da to da obezbijedi sredstva. Mi se potrudili nekoliko smo mogli kao škola da sa naše strane to bude korektno i da realizujemo onaj projekt, odnosno da realizujemo onaj dio poslova koji smo mi mogli. Tako da smo mi dosta toga sami odradili i pripremili da bi mogla firme ostale da nastave s realizacijom ovih svojih projekata. Tako da smo, kažem, priveli ovo u kraju i doista nam je ovo potrebno bilo i još jednom bih se zahvalio i Husi Đedoviću i predsjedniku Cuga koji su to odobrili i realizovali ova sredstva. Ukupna vrijednost ovog projekta je oko 40.000 konvertibilnih maraka. Najveći dio sredstava obezbjeđen je od strane udruženja i gradskih vlasti Cuga.